Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi identifikovan je 21-godišnji NJ koji se tereti da je na ulici sa leđa prišao starijoj ženi i oteo joj torbu u kojoj su se nalazili novac i dokumenta, a zatim pobegao. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu za krivično delo teška krađa biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Prvi potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić razgovarao je u Vašingtonu sa zamenikom pomoćnika državnog sekretara Hoyt Yeom, koji je nadležan za politiku Sjedinjenih Američkih Država prema Srbiji i zapadno-balkanskoj šestorci. Dvojica zvaničnika pozitivno su ocenila bilateralne odnose, sa posebnim osvrtom na njihovo dalje unapređenje i pritom zaključili da je važno povećati međusobnu trgovinu, kao i američke investicije u Srbiji. Na sastanku je bilo reči o dijalogu Beograda i Prištine, a zamenik pomoćnika državnog sekretara istakao je da Sjedinjene Američke Države daju punu podršku dijalogu, smirivanju tenzija i direktnoj komunikaciji. Također, ocenjeno je da je regionalna saradnja opterećena prošlošću, ali da se samo angažovanjem Srbije može doći do unapređenja odnosa u regionu, navodi se u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova. Vanredna odbrana od zagušenja ledom na rekama od danas je smanjena i na snazi je na 40 km na Dunavu od Novog Sada do Slankamena, saopštilo je preduzeće Vode Vojvodine. Zbog poboljšanja stanja sa ledom i hidrometeoroloških uslova danas je ukinuta obustava plovidbe na Dunavu od Bezdana do Sremske Kamenice, saopštilo je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Također ukinuta je obustava plovidbe na delu Dunava od Luke Beograd do Ušća, kao i na Savi od Ušća do 210,8 rečnog kilometara. Sutra u Starim Banovcima zbog elektromontažnih radova od 10 do 13 časova bez električne energije ostaju ulice Zdravka Jekića od broja 13 do 113 i od 32 do 118, Dositejeva, Jovana Kocića, Mitra Vitojevića, Živana Manojlovića, Rada Ninkovića, Krstina, Nikole Zeljuga, Milana Bolanovića, Miloša Davidovića, Radnička, Fruškogorska, Pere Čodanovića od broja 13 do 71 i Nušićeva. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Među prvim predškolskim ustanovama u Sremu, koja je pre oko 5 godina prepoznala lične pratioce dece sa smetnjama u razvoju kao posebnu podršku, je predškolska ustanova Radost u Novim Banovcima, u kojoj je trenutno angažovano 7 ličnih pratilaca dece. Personalni asistenti ili lični pratioci deteta su pojedinci angažovani da deci sa smetnjama u razvoju pomognu u dnevnim aktivnostima koje deca nisu u mogućnosti sama da obave. 6 dece sa autizmom, razvojnom disfazijom, cerebralnom paralizom i težim zdravstvenim problemima iz Podunavlja svakodnevno imaju potrebu za ličnim pratiocima koji treba da im obezbede pre svega sigurnost i bezbednost, a koji s njima provode od 2 do 6 časova dnevno. Sa decom uzrasta do 6 godina na teritoriji Staropazovačke opštine u dve predškolske ustanove kojima je neophodna podrška radi ukupno 9 ličnih pratilaca koji su angažovani na osnovu ugovora o delu zahvaljujući značajnim finansijskim sredstvima koje opština Stara Pazova izdvaja za ovu namenu. Petogodišnji Stojan Radeka iz Stare Pazove od avgusta prošle godine boluje od mieloblastične leukemije, a najbolje rešenje za njegovo lečenje je transplantacija koštane srži. Ako postoji donator, a podudarni davalac koštane srži za Stojana je dvogodišnji brat Veljko. Nakon 5 hemoterapija Stojanu predstoji još 8 zračenja i lekari smatraju da je Stojan sada zdrav, a transplantaciju bi uradili jedino u slučaju da se bolest opet pojavi. Međutim, porodica ne želi da rizikuje, jer ponovnim vraćanjem bolesti dečakove šanse za život se smanjuju. Operacija za koju prikupljaju dokumentaciju je moguća u Nemačkoj, a košta oko 300.000 evra. Porodica je otvorila račun u banci na majkino ime Bojana Radeka, a svi koji žele mogu da uplate sredstva na 340-32-33-10-8579. Svaki dinar ovoj porodici mnogo znači, jer žele da njihovo dete izađe iz ove borbe kao pobednik. Film Vrati sezone samo nedelju dana nakon beogradske premijere stigao je na Pazovačko platno. Nakon sinoćnih i večerašnjih projekcija u Starim Banovcima, za vikend će ovaj film biti prikazan u Staroj Pazovi. Za nedelju je najavljen i dolazak glumaca u Staru Pazovu. Početkom naredne nedelje film će biti prikazan i u Novoj Pazovi. Na dan beogradske premijere u Staroj Pazovi će biti predpremijera filma Povratak Predraga Jakšića, u kome igraju poznati srpski i holivudski glumci, kao i pazovački, a deo ekipe biće prisutan na projekciji. Ovog
meseca će na pazovačkoj sceni ponovo nastupiti pozorište Boško Buha sa predstavom 39 stepenika. Ljubitelje filma, pored domaćih premijera, očekuje još nekoliko dobrih naslova, a februar u Staroj Pazovi već tradicionalno donosi i koncert grupe Legende, za koji je pola sale već rasprodato. Dva programa očekuju publiku i u galeriji Centra za kulturu, Pazovačko foto veče, izložba slika Viktorije Tamaši Babić. Nastavlja se i Dečija subota u Staroj Pazovi, a programe spremaju i kulturno-umetnička društva. Sinoć je u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi otvorena izložba likovnih radova i radova od keramike učenika koji su bili učesnici opštinskih kolonija u osnovnoj školi u Starim Banovcima i Novoj Pazovi. 22 učenika slikalo i družilo se u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima na 4. opštinskoj likovnoj koloniji koja je organizovana u oktobru u okviru Dečje nedelje, a njihovi radovi sada krase ulaz pozorišne sale. Na koloniji se slikalo na medijapan pločama sa uljanim pastelom i akvarel bojama po fotografiji koje su učenici uradili sami, inspirisani motivima Dunava i Starih Banovaca, istakla je ovom prilikom Ivana Kerkez, nastavnica likovne kulture. S obzirom da u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi postoje uslovi za rad sa keramikom, organizovana je po prvi put prošle godine kolonija na kojoj se 27 učenika okušalo u radu sa glinom. Na izložbi se mogu videti njihovi radovi koji tek treba da se peku i glaziraju, rekla je Milena Stefanović, likovni pedagog. Na kolonijama učenici, sem što stiču nova iskustva, upoznaju se i druže, a pokazali su veliko interesovanje za ovakvu vrstu izražavanja. Organizatori kolonija su osnovna škola u Starim Banovcima i osnovna škola u Novoj Pazovi. U sportskom centru u Staroj Pazovi fudbaleri Dunava i Starih Banovaca pobedili su u prijateljskoj utakmici Jedinstvo i Stare Pazove sa 1:0. Bile su to prve provere dva tima u okviru priprema za prolećni deo prvenstva. Vreme će sutra biti toplije, oblačno i bez padavina. Minimalna temperatura 5, najviša dnevna 11 stepeni Celzijusa. Bilo je ovo sve u vestima na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.